pitanja da li sam ja bio pravi u svemu ovome. Uglavnom si postavljamo ta pitanja kad izgledamo neku utakmicu. Šef, lider, trener, definitivno mora biti motiviran i mora tu dozu motivacije prenositi na sve drugo. Ali to moraš imati u sebi. Moraš imati u sebi i naravno može se raditi da se utječe onda, ali permanentna motiviranost svakodnevno za rad, radi na tome da je tvoja ekipa. Kad promijeniš to, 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 to i to, onda će ti momčad izgledati puno, puno bolje. Međutim, kao što ste rekli u svom pitanju, to je jedan period, prelazno razdoblje, što je najteže za mladog igrača kada izlazi iz nekog juniorskog staža i prelazi u seniorski nogomet. Međutim, znamo da svi ne mogu dobiti šansu pod navodnicima na velikoj pozornosti i da te igrače treba ostaviti u sustavu, pratiti ih. Evo, gospoda pa i mene su... ...da još više u njega uloži, jer stvaramo zaista i vrhunske sportaše, i vrhunske momčadi i činimo reformu čuda za domaćeg naroda.